Zavod za javno zdravlje uz finansijsku podršku Kancelarije ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku i lokalne samouprave Novi Pazar realizuje projekat koji se odnosi na unapređenje reproduktivnog zdravlja. Iako je prirodni priraštaj u Novom Pazaru i dalje pozitivan, ovakav projekat je važan u smislu podizanja zdravstvene svesti kod stanovništva kroz edukacije i savjetovanja u vezi planiranja porodice i važnosti prevencije. Projekat se realizuje s ciljem usvajanja znanja i podizanja svijesti o reproduktivnom zdravlju, polno prenosive bolesti, vakcinacija, sterilitet i prevencija malignih bolesti samo su neke od važnih tema o kojima će biti riječi tokom realizacije projekta, a pratit će ga kvalitetan i dobro pripremljen propagandni materijal. Sve ove teme, kao što vidite, su veoma važne za podizanje tog uopšte podizanje svesti o značaju reproduktivnog zdravlja koje je jako nizak kod građana u Novom Pazaru i obzirom da smo prepoznali kao problem, predložili smo temu ovog projekta. Danas ćemo početi sa realizacijom, distribucijom ovog promotivnog materijala. Ovo je u stvari edukacija edukatora. Šta to znači? Znači, ove vaspitačice, mlade vaspitačice, će biti ujedno i edukatori mladih roditelja koji su u ovim ustanovama, čija deca su korisnici predškolskih ustanova, što zaokružuje jednu veliku cifru mladih ljudi koji će sticati nova znanja, moći će taj promotivni materijal da nose kući i da podignemo, da tu promociju uveličamo i da pomognemo i gradu i mladim ljudima na ovoj temi. Ovaj projekat su finansirali kabinet ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku kao i grad Novi Pazar. Vaspitačice će moći kroz vaspitno-obrazovni rad, roditeljske sastanke i slične aktivnosti dalje da edukuju oko 5600 mladih roditelja sa teritorije Novog Pazara.